U Prijepoljskom selu Hisardžik počela izgradnja turističke staze u dužini od 200 metara. Izgradnjom ove staze turistima će biti omogućen nesmetan obilazak brojnih turističkih potencijala po kojima je ovo selo nadaleko poznato. Projekat za uređenje ovog dela podržan je sa 12 miliona dinara od strane Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Džamija u Hisardžiku, u kojoj se čuva Kur'an star preko 500 godina, srednjovekovni grad Mileševac, Savine vode, samo su neki od turističkih potencijala kojima je bogato selo Hisardžik na domak Prijepolja. Kod brojnih turista vlada veliko interesovanje da posete ovaj kraj, ističu iz turističke organizacije, ali zbog nepristupačnosti terena mnogi su odustajali od posete Hisardžiku. Izgradnjom turističke staze koja vodi do Savine vode, odnosno ispusnica, turistima će biti omogućen nesmetan obilazak i uživanje u prirodi. Ja se nadam da će uveliko se poboljšati broj turista u ovom kraju koji to zaista zaslužuje. Potencijal kakav je na ovom mestu se retko viđa, naročito objedinjen na jednoj lokaciji, što negde Prijepolje, turistička organizacija i opština Prijepolje su prepoznali. Opština Prijepolje prošle godine preko Direkcije za izgradnju kod Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija aplicirala sa projektom za uređenje staze. Projekat je odobren, a njegova vrednost iznosi 12 miliona dinara. U ovoj godini od pomenutog ministarstva očekuje se nastavak finansijske podrške za uređenje ovog dela, ističu iz lokalne samouprave. Ne samo ova staza, već i druge staze kao što su od džamije do tvrđave Hisardžik ili grada Mileševca, kao i staza koja je od džamije do prvoga Vidikovca, znači bit će obuhvaćene našim daljim radovima, to jest imamo spremne projekte, u stvari pripremaju se projekti i aplicirat ćemo opet kod Ministarstva turizma. Imamo obećanje da će nas podržati i to što ja očekujem nekih 15 miliona dodatnih sredstava. Pored turističke staze u ovoj fazi radova planirana je izgradnja Vidikovca kao i dve galerije za posmatranje. Rok za završetak ovih radova je 60 dana.